u 12. kolu zone Istok. Tanas Korajić je na gostovanju u Borskoj Slatini igrao nerešeno 3-3 sa ekipom OFK Slatine. Golove za naš tim postigli su Todorović 2 i Antić. Jedinstvo je na gostovanju u Kladovu poraženo Đerdapa 2-0. Posle ovog kola, Đerdap i Tanas Korajić su izjednačeni na čelu tabele sa po 31 osvojenim bodom. U narednom kolu, upravo ove dve ekipe odmeriće snage u derbiju sezone u Pirotu, dok Jedinstvo dočekuje ekipu Balkanskog. U trećem kolu prve regionalne lige Jug za košarkašice obe pirotske ekipe su poražene. Probasket u hali K izgubio od ekipe Hajduk Veljka iz Negotina rezultatom 69-64. Gimnazijalac Tigar je na gostovanju u Leskovcu izgubio od ekipe Imperium Basket sa 64-56. Posle dve vezane pobede, odbojkaši Pirota su u trećem kolu druge ligi Istok poraženi u Vranju od istoimene ekipe sa 3-0 u setovima. U narednom kolu, odbojkaši Pirota dočekuju ekipu Jagodine. U četvrtom kolu treće ligi Istok, klub malog futbala Pirot je u petak u hali Kejsa vladao ekipu Radnika iz Surdulice sa 4-3. Trostruki strelac za naš tim bio je Marko Pešić, a jedan gol postigao Simonov. Fudbal klub Pirgo svoj meč igra večeras, dočekuje ekipu Zufa iz Bujanovca. U regionalnoj ligi Jug u trećem kolu klub malog futbala Midžor 192 savladao je u Bujanovcu ekipu Asa sa 9-4. Pet golova za pirotske policajce postigao je Branislav Pešić, po jedan Aleksov, Krstić, Jovanović i Nikolić.